Nemoj! Šta to gleda je? A? Šta gleda? Zago i Filip? Ne. Nego? Ariju. Ariju? Da. Koji je Ariju? Šta to ni nade? Joj, nisi svađaju. I to ukuse. Jao, šta je bombona? Aj, joj. Bombo! Ja, pa to ima bombomare. Vidi kave za ptice. Agrionce. Ko? To je agrionce. Agrionce? Kako agrionce? Ha? Agrionce? Evo nama i pite. Evo ga. Evo nama i pitice. Lepa pitica. Ovako. Štip!